ta pozitivna ideja nam daje dodatnu snagu a i dodatnu obavezu da mi svi zajedno jednim kvalitetnim radom, pregalaštvom damo doprinos možda čak i jači nego što je to bilo prisutno do sada da bismo uspjeli da ostvarimo naš ključni primarni cilj a to je da mi ostanemo u sastavu Republike Srbije koje i u suštini pripadamo. Tako da je to osnovna naša ideja, osnovna naša patriotska želja koju smo mi Mislim, joj ranijem periodu nedvosmisleno pokazali. To pokazuju i naši zdravstveni radnici koji se nisu odlučili da napuste Ustanovu, da napuste Kosovo i Metohiju, što je od izuzetnog značaja za opstanak našeg naroda ovde. Znači, oni su tu i oni nameravaju da i dalje budu tu u najvećem broju.